Loše vesti za lažnu državu iz Istanbula. Hvala Kurti i Gervala. Od danas ne postojimo. Direktor kulturnog centra u Istanbulu, Čamil Bitis, saopštio je da je taj centar zatvoren. Zašto su, tvrdi on, krivi lažni premijer Kosova Albin Kurti i ministarka spoljnih poslova Donika Gervala, prenosi reporteri. Od danas u Istanbulu, u Turskoj, nažalost, ne postoji kosovski kulturni centar. Hvala, dragi Albin Kurti, premijeru Republike Kosovo. Hvala vam, draga Donika Gervala, ministarko inostranih poslova i dijaspore Republike Kosovo. Albanci iz Turske neće zaboraviti ovu dobru stvar, naveo je biti.